Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Vijesti dana. Dodik, Ivanić uvodi praksu štetnu po Republiku Srpsku. Ko su najplaćeniji građani u BiH? 19 godina zatvora za polno nasilje nad djetetom. U Prijedoru razgovori o zatvaranju kolektivnih centara. Broj mrtvih u Oluji u Bangladešu povećan na 36. Đoković odbranio titulu u Majamiju. Sutra hladno uz padavine. Priroda nam je dala najviše, izvore čiste vode. Kao što i priroda mijenja svoj oblik, tako se mijenjamo i mi. Dizajnirali smo novu bocu po najvišim svjetskim standardima. U nekoliko veličina za sve prilike. Vitinka, sasvim prirodno. Naš ponos i tradicija. Mineralna voda za svaki dom. Vivija, čista voda, zdrava i izvorska. Najstiji ledeni čajevi, idealno ljetnje osvježenje. Naša Multivita postala je Vita, istinski ukus voća. Kola, Nara i Citro sa stevijom, najzdravijim prirodnim zaslađivačem. Nikad običan. Exotic. Ukusi koje ste zavoljeli. Vaša Vitinka. Mehanizam koordinacije koji promoviše predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić praksa je koja je štetna po Republiku Srpsku, rekao je na današnjoj vanrednoj konferenciji za novinare u Banja Luci predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je dodao da predsjedništvo ne vodi računa o interesima Srpske, kao i da je Ivanićeva politika kojom krši Ustav Republike Srpske neprihvatljiva. Umjesto ruke, ruci, ljuti politički protivnici Dodik i Ivanić još više su zaratili. Predsjednik Srpske cijelu konferenciju posvetio je upravo njemu. Objasnio je da se iza prijedloga o navodno jednostavnijem mehanizmu krije protivustavno pribavljanje nadležnosti predsjedništvu i savjetu ministara BiH na uštrb prava Srpske i podrazumijevaju prenos mjesta odlučivanja sa Republike Srpske. Prvo, apsolutno predsjedništvo nije nadležno za to. Ni po čemu predsjedništvo nije nadležno za to. Ni predsjedništvo, ni u primislima Ustava nema nijedne odredbe koje govori o tom. Mladen Ivanić kaže, čekali smo završetak formiranja vijeća ministara. Istina, pričali smo neformalno. Ključni problem je da ne odajemo previše u decentralizaciju. Zamislite člana predsjedništva iz Republike Srpske koji se bori protiv decentralizacije u Bosni i Hercegovini. Ivanić je govorio o kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine i potrebi da se predsjedništvu BiH ili Savjetu ministara omogući da reaguju zato što svaki od 10 kantona u Federaciji BiH ima mogućnost da, kad god im to padne na pamet, blokiraju evropski put. Ali i tu je predsjednik Srpske našao za shodno da mu odgovori. Na bazi samo ovoga karikaturalnog pominjanja kantona i Hrvata, Mladen Ivanić jučer laže kako je govorio o zaštiti kantona. I da jeste tako. Kako je moguće da član predsjedništva se brine o kantonima? Šta on ima s tim? Gdje je njegova ustavna uloga u tom svemu? A onda se predsjednik Dodik nadovezao na Ivanićeve prozivke o kriminalu i korupciji. Ivanić je prije nekoliko dana izjavio sljedeće. Neka Dodik javno pozove prijatelje i savjetnike Milu Radišića i Dragana Vučetića da se vrate u Republiku Srpsku, čime će pokazati da poštuju njene institucije. Sada Dodik poziva Ivanića da on objasni svoje ranije veze sa Radišićem. Ako bude potrebno, ja ću to objašnjavati. S druge strane, Mladen Ivanić je jedini od nas političara visokog ranga osuđen, bar prvostepenom odlukom suda, da je kriv na zatvor od godinu i 6 mjeseci zatvora. Dodik je posjetio javnost na činjenicu kako je pomogao Ivaniću da izbjegne zatvor u slučaju šume Republike Srpske. Predsjednik Srpske sam je danas progovorio o slučaju presude biznismenu Mili Radišiću, navodeći da je ovaj bjegunac u svom poslu imao problema, ali da ga kao predsjednik Republike nije štitio niti intervenisao kod bilo kog sudije ili tužioca. I kada sve ovo saslušamo, kako se ne pitati, možemo li sa ovakvom političkom zbrkom bilo gdje, pogotovo u Evropsku uniju. Ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak istakao je u današnjem razgovoru sa šefom misije OEBS-a u BiH, Jonathanom Moorom, da će prioriteti Bosne i Hercegovine unutar OEBS-a i dalje biti borba protiv terorizma, kontrola naoružanja, zaštita ljudskih prava i prava manjina, kao i borba protiv trgovine ljudima.
Iz Ministarstva inostranih poslova BiH saopšteno je da je Crnadak posebno istakao zainteresovanost Bosne i Hercegovine za dalje jačanje regionalne saradnje i pozdravio predstojeću posjetu generalnog sekretara OEBS-a Lamberta Zanijereja Bosni i Hercegovini. Tokom susreta u Sarajevu bilo je riječi i o političkoj situaciji u BiH i reformskim procesima koje je neophodno preduzeti u okviru evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Najplaćeniji u Bosni i Hercegovini su ko drugi do političari. Dok radnici primaju najniže plate u regionu, a neki ih čak i ne primaju godinama, političarima su redovne plate i nadasve velike. Pojedinci zarade i više od 10.000 maraka mjesečno, međutim, nema volje da se zakonom njihove plate smanje i dovedu u ravnotežu koja ne bi narušila stanje budžeta. Dok građani gledaju kako će bez para, političari ne znaju šta će od para. Malo posla, puno novca, ko ne bi poželio ovako radno mjesto? U budžetu institucija BiH za 2014. godinu rashodi za bruto plate i troškove zaposlenih iznosile su oko 644 miliona maraka, odnosno 68% ukupnog budžeta. Kada uporedimo jednog političara i radnika sa platom od 400 maraka, vidjet ćemo da je razlika i do 10 puta u korist političara. U mnogim oblastima se moraju dramatično smanjivati troškove. Imamo lokalne zajednice gdje se za plate činovnika u lokalnim zajednicama izdvaja 75% lokalnog budžeta. Dakle, imamo ozbiljan problem i to treba mijenjati. Političari osim plata obično imaju i druge angažmane što dopunjava njihov ogromni mjesečni budžet. Počevši od dnevnica, prevoza, naknada za odvojeni život, zatim bijeli hljeb, dakle nastavljaju primati platu čak i kada ne obavljaju više funkciju na kojoj su bili. A kada se to sve uporedi sa prosječnom platom običnog građanina, činjenicu da velika većina stanovništva živi na rubu egzistencije i činjenica da funkcioneri na takvim pozicijama ne obavljaju efikasno svoj posao, onda tu dolazi do prostora i za veliko nezadovoljstvo građana. Za one koji su na visokim funkcijama, njihove plate nisu previsoke. Oni su navikli na luksus, pa je za njih nekoliko hiljada maraka plate sića. Neću davati nekakve ocjene da li su plate niske ili visoke, jer ih je teško porediti, ali sigurno da u prvom planu treba biti to da dođemo u situaciju da ti najviši funkcioneri više i bolje rade. Nijedan budžet u BiH neće moći izdržati toliko opterećenje ukoliko se ne naprave rezovi ili u platama ili broju zaposlenih. Ali vlast nema namjeru da to učini, pa problem nedostatka novca rješava udarom na kućne budžete građana. Samo u Poreskoj upravi Republike Srpske za plate zaposlenih u ovoj godini planirano je preko 21 milion maraka, u Ministarstvu financija 5,5, Narodnoj skupštini 7 miliona maraka. Budžet predsjednika Srpske i ove godine je oko 10 miliona, dok su za plate zaposlenih u njegovom kabinetu predviđena 2,5 miliona maraka. Ukupna potrošnja kabineta predsjednika Republike Milorada Dodika i njegovih potpredsjednika je ravno troškovima Narodne skupštine koje se nalazi 83 izabrana narodna poslanika. Ja mogu to da poredim s vremenom u kome sam ja bio predsjednik Republike. Neuporedivo manje, gotovo 4 puta je manji bio iznos koji je trošio kabinet predsjednika Republike. Moja plata je dostupna i mislim da za ono što ja radim ovdje, tako je određeno da bude, ali naravno da tu disproporciju treba da se uredi i da se sagleda i da ta nivo solidarnosti na nivou Bosne i Hercegovine treba da postoji. Ono što vidimo jeste dramatična razlika ili rast ili primanja koje imaju se na nivou Bosne i Hercegovine. Kad tome dodate ono što jeste osnovna plata, kad dodate druga primanja koji tamo ljudi koji žive, onda ćete vidjeti koliki to iznosi. Neki poslanici primali po 7-8 hiljada maraka. Inostrani političari su mnogo plaćeniji od naših, ali su i plate građana mnogo veće nego kod nas. Najplaćeniji je premijer Luksemburga Javier Bettel sa platom od 288 hiljada evra, a iza njega je sa 250 hiljada evra godišnjom platom njemačka kancelarka Angela Merkel. Ali njihovim platama ne trpe radnici jer su prosječne plate u Evropskoj uniji po nekoliko hiljada evra. Čak su i socijalna davanja duplo veća od prosječne neto plate u Srpskoj. Šefik Džaferović klasičan je primjer rušenja pravnog poretka Bosne i Hercegovine, rušenja kredibiliteta Haškog tribunala, ali i uvreda za sve poštene ljude koji su iz proteklog rata izašli čistih ruku i čistog obraza, poručio je ekspert za borbu protiv terorizma Dževad Galijašević.
U izjavi za našu televiziju, Galijašević tvrdi da je Džaferović bezobzirni ratni zločinac koji ne samo da je znao za zločine na Ozrenu, Zenici i na području cijele Srednje Bosne, nego je sa svojim specijalnim jedinicama učestvovao u njima. Komentarišući činjenicu da je 10 pripadnika nekadašnje službe državne bezbjednosti Zenica 22. oktobra 1994. godine raspoređeno na ratne dužnosti u odred El Mujahid u vrijeme kada je načelnik bio aktuelni predsjedavajući predstavničkog doma parlamenta BiH Šefik Džaferović, Dževad Galijašević kaže da Šefik Džaferović nije slučaj ni politička afera, kako to tvrde pojedini predstavnici SDA, PDP-a i SDS-a, nego predstavlja svu tragediju pravosuđa Bosne i Hercegovine. 10 pripadnika službe državne bezbednosti iz Zenice je bilo dio međunarodne terorističke grupe koja je obukla uniforme odreda El Mujahedin. Pet manevarskih bataljona je klalo po vozućoj, a bilo je pod dvojnom komandom generala Sakiba Mahmuljina i Šefika Džaferovića. Dakle, uz saglasnost Šefika Džaferovića, manevarski bataljoni centra službi bezbednosti su gore pravili zločine. Galijašević je ocijenio da je Šefik Džaferović bezobzirni ratni zločinac koji ne samo da je znao za zločine na Ozrenu, Zenici i na području cijele Srednje Bosne, nego je sa svojim specijalnim jedinicama učestvovao u njima. Popaljene kuće, spaljene crkve, uništeni, dakle poslije i grobovi, premještane sekundarne grobnice, teroristički napadi, klanja, dakle, sve je to centar službi bezbjednosti i Šefik Džaferović znao i u svemu tome on je učestvovao. Njegova odgovornost je upravo u učestvovanju, a sramota našeg pravosuđa je u tome što je te zločine pobrojao Haški tribunal, što je te zločine identifikovao Haški tribunal. On je podsjetio da je Haško tužilaštvo bilo zainteresovano za zločine na području Zenice u vrijeme kada je načelnik bio Džaferović, te da je čak i tribunal bio šokiran sa znanjem da ni jedan od tih zločina nije prijavljen. Okružni sud u Banja Luci osudio je Miroslava Bojića iz Prijedora na 19 godina zatvora zbog krivičnog djela polno nasilje nad djetetom i obljuba nad nemoćnim licem. Okružni sud u Banja Luci, prema optužnici Okružnog tužilaštva Banja Luka, Podružne kancelarije u Prijedoru, donio je presudu 26. marta, saopšteno je iz Okružnog tužilaštva. A predstavnici Udruženja mljekara Republike Srpske i Federacije BiH danas su održali radni sastanak sa ministrom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirkom Šarovićem, tokom koga su mu uručili svoje zahtjeve, koji se odnose na mjere za poboljšanje situacije u proizvodnji i prodaji mlijeka. Šarović je novinarima rekao nakon susreta sa predstavnicima Udruženja mljekara da će uskoro biti održan novi sastanak na kome će učestvovati i nadležni entitetski ministri, čime bi se počelo sa rješavanjem problema u skladu sa prioritetima. Kada će biti održan taj sastanak zavisi od dogovora sa entitetskim ministarstvima sa kojim sam u kontinuiranoj komunikaciji, rekao je Šarović. Ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić rekao je danas da će nadležne institucije upoznati se o problemima mljekara u BiH da bi se što hitnije ispravile eventualne nepravilnosti radi zaštite domaćih proizvođača i očuvanja radnih mjesta u poljoprivredi, koja su izvor prihoda za brojna domaćinstva u Bosni i Hercegovini. Klizište koje je bukvalno progutalo dio jedne saobraćajne trake na Ibarskoj magistrali kod Bugatovca i dalje je aktivno i prijeti da ošteti i drugu traku. Veliko klizište pojavilo se u dužini od 15 metara ispod dijela magistrale na putu Kraljevo-Raška i odnijelo nekoliko metara saobraćajnice u Ibar. Klizište je i dalje aktivno i prijeti da ošteti i drugu kolovoznu traku iz pravca Kraljeva, kojom se trenutačno saobraćaj odvija naizmjenično. Saobraćaj se odvija jednom trakom, nadamo se da će projektno rješenje što prije stići i krenut ćemo odmah sa izvođenjem radova. Nadamo se da će se to dogoditi prije nego što se obruši i druga traka, rekao je Miroslav Pajović iz puteva Novi Pazar. A Zapadna Morava izlila se u svom priobalju u posljednjih 12 sati i ponovo je poplavljen i zatvoren za saobraćaj put Gradica Oplencija. Načelnik sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije Predrag Marić rekao je da su pripadnici tog sektora zbog najavljenih padavina u punoj pripravnosti. Da se Zapadna Morava izlila u svom priobalju i da je zatvoren za saobraćaj put Grdica Oplenci potvrdio je za Tanjug i načelnik odjeljenja za vanredne situacije u Kraljevu Radojica Kočević. Morava je poplavila oranice, ali nije ugrozila domaćinstva. Ibar je u granicama da izlije, ali još ne prijeti bunarima za vodosnabdjevanje Kraljeva. Ukoliko nastavi da pada kiša i dođe do povećanja temperature, prijeti nam
Naglo otapanje snijega sa okolnih brda, a onda će bujične rječice napraviti problem, rekao je Kočović. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sastao se danas sa predstavnicima srpske omladine iz Hrvatske. On je izjavio da su pritisci na Srbe u Hrvatskoj danas očigledni, kao što su bili i početkom 90-ih, i poručio je da je vrijeme da Hrvatska počne da poštuje sve sporazume koje je potpisala. Pritisci na Srbe u Hrvatskoj danas su bezmalo očigledni, kao što su bili i početkom 90-ih, rekao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u susretu sa predstavnicima srpske omladine iz svih krajeva Hrvatske koja se nalazi u posjeti Srbiji. On je ocjenio da u Hrvatskoj još ima ljudi koji bi da Hrvatska ostane potpuno bez Srba, uprkos tome što je ta zemlja danas članica Evropske unije. Hrvatska je članica Evropske unije i apsolutno obavezana da poštuje sva pravila i sva prava koja mora da da svim svojim građanima. Ne ide to tako dobro u praksi. Nikolić je ukazao da se Srbija, trudeći se da svojim sunarodnicima obezbijedi da mogu mirno da žive, ne odgovara na provokacije i ne prigovori Hrvatskoj sve što bi trebalo. Nije ideal Srbije da u Hrvatskoj žive stari Srbi koji su se vratili da tu dočekaju kraj. Naš ideal je da u Hrvatskoj žive i mladi Srbi koji tu vide svoju budućnost i perspektivu, ali da ne moraju da postanu Hrvati. Nikolić je istakao da je Hrvatska uz velike nedostatke, prije svega u odnosu prema protjeranim Srbima, njihovoj imovini i njihovim pravima uopšte, ušla u Evropsku uniju, a da im Srbija nije pravila probleme i poručio da je došlo vrijeme da Hrvatska počne da ostvaruje dogovorenu. Sada je već vrijeme da sa Hrvatskom razgovaramo o apsolutnom poštivanju svih sporazuma koje smo postigli i svih obaveza koje Hrvatska ima kao država prema Srbima. Predsjednik Srbije je srpskoj omladini poručio da je država Srbija posvećena da obezbijedi da više ne izgube ni djelić prava u Hrvatskoj i najavio da će uložiti mnogo više nego do sada u njihov slobodan razvoj na svim poljima. Država će sa Hrvatskom neprekidno da održava dobre odnose u dobroj veri, ubeđena da samo tako mogu da se reše svi problemi. I vi ste vidjeli da mi nismo više oni na čije izjave treba da se reaguje. Uglavnom su hrvatski zvaničnici oni na čije izjave već reaguje Evropska unija. Mitropolija Zagrebačko-Ljubljanska i ambasada Srbije u Zagrebu u saradnji sa srpskim organizacijama u Hrvatskoj organizovala je višednevnu posjetu Srbiji, srpske omladine i svih krajeva Hrvatske. U grupi se nalazi 40 osoba koji će posjetom institucijama države Srbije imati priliku da predstave položaj i perspektive srpske omladine u Hrvatskoj. A polaganjem vijenaca na spomenik pilotima, braniocima Beograda na Zemunskom keju, spomen obilježja u aleji žrtava bombardovanja 1941. godine na Novom groblju, te otkrivanjem spomenika poručniku bojnog broda Aleksandru Beriću u Belegišu, obilježen je početak Drugog svjetskog rata u bivšoj Jugoslaviji. Centralnoj komemorativnoj svečanosti uz najviše državne i vojne počasti, uz prisustvo pripadnika garde Vojske Srbije, predvodio je ministar odbrane Branislav Gašić. Uz Gašića vence na spomen obilježju položili su predstavnici udruženja koja njeguju tradicije oslobodilačkih ratova, penzionisani piloti i u ime grada Beograda gradonačelnik Siniša Mali. 6. april 1941. godine je jedan od najtežih trenutaka u istoriji grada Beograda. Dan kada je poginulo skoro 4000 Beograđana i kada je hiljade i kuća i stanova uništeno. Današnje polaganje venaca odajemo počast onima koji su tog jutra poleteli da brane naš Beograd i to junaštvo ne smemo nikada da zaboravimo. Grad Beograd postaje moderan grad, dolaze neke nove generacije, mi se razvijamo dalje, ali našu prošlost i naše junake ne smemo da zaboravimo i na nama je da budemo odgovorni, da vodimo politiku, da se ovakve žrtve i ovakve događaje u budućnosti ne ponove. Poručnik bojnog broda Aleksandar Berić, koji je stradao u borbi protiv njemačke avijacije 12. aprila 1941. godine, dobio je danas spomenik u Belegišu kod Stare Pazove. Bistu heroju aprilskog rata 1941. godine, koji je 1942. godine posthumno odlikovan ordenom Karađorđeve zvijezde s mačevima 4. stepena i 2002. godine medaljom časti, otkrio je ministar odbrane Branislav Gašić. Berić je prema riječima poručnika fregate Dragana Spasojevića život položio braneći čast i slobodu otadžbine sa rijeke i postupio po nepisanom pomorskom pravilu da kapetan tone sa svojim brodom. O golgoti ratnog broda Drava i herojstvu svoga komandanta preživjeli članovi posade svedočili su rečima. Gledamo prema Dravi, a na njoj stoji komandant
Berić i naša zastava se vijori. Odlučio je da skonča sa svojim prkosnim brodom. Poslednje šta smo videli, bio je komandant kako pozdravlja ratnu zastavu. Bio je veliki, plemenit, hrabar, strog, ali pošten čovek, komandant i ratnik. Nek mu je večna slava i hvala. Na ovaj dan 1941. godine, u prvim satima nacističkog bombardovanja na Kosančićevom vijencu, u potpunosti je izgorela Narodna biblioteka Srbije i na tom mjestu se svake godine obilježava dan sjećanja na rušenje tog značajnog zdanja. I ove godine centralnoj manifestaciji na tom mjestu okupili su se predstavnici vlade Srbije, diplomatskog kora, gradski čelnici i građani. Ministar kulture i informisanja Ivan Tasovac podsjetio je na značaj okupljanja na tom mjestu, na mjestu zločina, na mjestu na kome su gorele knjige. Iskreno se nadam da ćemo jednog dana, u ne tako dalekoj budućnosti, na ovom istom mjestu ipak moći da okrenemo novi list, da presavimo tabak i da napravimo jedan važan društveni i kulturni zaokret, tako što ćemo omogućiti da se knjiga ne samo simbolički i povremeno, nego i faktički i trajno vrati na Kosančićev venac. Ovom prilikom posjetioci su ostavili po jednu knjigu kao simboličan povratak knjige na mjesto gdje je uništen dio srpske i svjetske kulturne baštine, a krajem aprila bit će poklonjene bibliotekama sa najsiromašnijim fondom u Srbiji. Pratite novosti televizije K3, a u nastavku ponovo o domaćim temama. U Prijedoru se danas razgovaralo o zatvaranju kolektivnih centara i alternativnih smještaja. Sa gradonačelnikom Markom Pavićem sastali su se pomoćnici ministra za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske Vesna Mikić i Nenad Đokić. Razgovarano je i o uspješno provedenom projektu rekonstrukcije stambenog fonda. Pomoćnici ministra su sa gradonačelnikom Prijedora razgovarali o projektu zatvaranja kolektivnih centara i alternativnih smještaja putem osiguranja javnih stambenih rješenja i regionalnom programu stambenog zbrinjavanja, te o uspješnom realizovanom projektu rekonstrukcije stambenog fonda. Danas smo evo prisustvovali potpisivanju ugovora tripartitnih između vlade, ministarstva i korisnika novčane pomoći, koji su ranije koristili građevinski materijal za stambeno zbrinjavanje, sada su dobili financijsku pomoć za ugradnju. Svega toga, također, značajan projekat, nije velik broj korisnika, ali je za ove ljude to i konačno stambeno zbrinjavanje. Nakon sastanka potpisani su i tripartitni ugovori za dodjelu građevinskog materijala i opreme sa korisnicima regionalnog programa stambenog zbrinjavanja. Vrijednost projekta ovdje na nivou grada Prijedora je oko 81.300 maraka, konvertibilnih maraka, od čega je vrijednost građevinskog materijala 56.500 maraka, a 25.000 je vrijednost novčane pomoći koju je obezbijedila vlada Republike Srpske, jer smo procijenili da su ove porodice u takvoj situaciji, znači socijalnoj situaciji, da ne mogu same ugraditi ovaj materijal. Inače, vrijednost, ukupna vrijednost ovog prvog podprojekta čija je realizacija krenula jeste 2,6 miliona eura na nivou Bosne i Hercegovine. Ja sam jako zahvalan što su nam bar nam pet pomogli da dobijemo krov nad glavom. Mene lično pomažu već 6 godina. Od opštine sam 2 puta dobio pomoć, jednokratnu od međunarodne zajednice sam 3 puta dobio. Upoznat su svi kako ja to iskorištavam i od čega ja živim. Ja i u mene žena, bolesna, invalid, sin, bolestan isto, invalid. Tako da sam zahvalan da mi men njih nije, ne znam od čega bi živio. Ovom prilikom korisnicima su uručene rješenja o dodjeli stimulativnih novčanih sredstava za ugradnju doniranog materijala i opreme koju dodjeljuje Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske. A u Doboju je u toku proljećno uređenje grada. Uređuju se zelene površine, saniraju se udarne rupe na ulicama i čisti se kanalizacija koja se nalazi u katastrofalnom stanju nakon prošlogodišnjih majskih poplava. Za komunalne poslove proljećnog uređenja grada obezbijeđeno je oko 630.000 konvertibilnih maraka.
Sanacija udarnih rupa na Dobojskim ulicama, koje se nakon prošlogodišnjih majskih poplava nalaze u ruiniranom stanju, bit će završene do kraja ove sedmice. Najavljeno je iz odjeljenja za stambeno-komunalne poslove grada Doboja. U predviđenom zakonskom roku i na vrijeme su obavljene sve procedure oko izbora izvođača radova za sanaciju udarnih rupa, ali su niske temperature onemogućile da se asfaltne baze stave u pogon, zbog čega su radovi oduženi, kažu u ovom odjeljenju, dodajući da su ti problemi sada prevaziđeni. Za sanaciju udarnih rupa na saobraćajnicama iz gradskog budžeta izdvojeno je oko 100.000 maraka. Mislim da je u najlošijem stanju ulica Nikole Tesle i to je jedan veći projekat u toku. Mislim da će se ona rekonstruisati u nekakvom ovom budućem vremenu u potpunosti, ali mi ćemo izvršiti sanaciju da se saobraćaj bezbjedno može odvijati. Mi smo bili su kritični sva tri ulaza u grad, tako da smo prvo sanaciju izvršili tu. Građani Doboja ističu da im krateri na ulicama zadaju velike muke, dok vozači naglašavaju da udarne rupe predstavljaju prijetnju te da moraju da voze maksimalno oprezno. Treba se brzo da to se radi čim je lijepo vrijeme, da se to, odnosno gdje je mnogo rupa, da se novi sloj asfalta. Nije baš najbolje, ali dobro je, ide nabolje. Rade, nek i vrijeme je bilo. Oni krpe samo ovo što se vidi. Nek malo prođu gore prema Usel, malo prema dole, prema starom gradu. Osim sanacije udarnih rupa, radi se i na čišćenju kanalizacije koja je zbog poplava u lošem stanju. Sredstva za ovaj projekat vrijedan oko 370.000 maraka, obezbeđena su projektom Cesta. Čišćenje kanalizacije bi trebalo biti završeno do kraja sljedećeg mjeseca. U najlošijem stanju, znači negdje je zamuljenost i do 75% je glavni kolektor, i on će nam predstavljati najveći problem u čišćenju. Na ostalim mjestima je sporadično, znači od zamuljenja 20% do 50%, tako da to vrlo jednostavno rješavaju sa ovim cisternama. Iz resornog odjeljenja grada Doboja kažu da rade i na uređenju zelenih površina, za što je iz gradskog budžeta obezbjeđeno 160.000 maraka. Popunjen je drvored u Dobojskoj glavnoj ulici, koji je uništen tokom prošlogodišnjih poplava. Po preporici stručnjaka iz hortikulture, oštećeno zeleno rastinje bit će uklonjeno, a popunit će ga ružama i drugim sadnicama. Na području Centra javne bezbjednosti Doboj tokom vikenda uhapšeno je 17 lica koja su upravljala vozilom pod dejstvom alkohola. Na području Doboja uhapšeno je 8 vozača, u Modriči 4, 3 u Tesliću te po jedan u Petrovu i Stanarima, saopšteno je iz Dobojskog centra javne bezbjednosti. Nakon prestanka razloga za zadržavanje, lica su puštena na slobodu i da izdati su im prekršajni nalozi i preduzete ostale predviđene mjere zbog učinjenih prekršaja iz Zakona o bezbjednosti saobraćaja. A mladi socijaldemokrati opštine Prnjavor su nezadovoljni dodjeljivanjem opštinskih stipendija. U saopštenju koje su dostavili našoj televiziji stoji da je omalovažavajuće prema mladim ljudima da se uštede vrše preko njihovih leđa. Kako kažu u saopštenju, od 2012. do 2015. godine opštinske stipendije su drastično smanjene sa 380 na 180.000 maraka. Dodaju da su pare bez potrebe trošene za manifestacije Dani Evrope, Dani Prnjavorčana u Beogradu i Kotlić za Ginisa, stoji u saopštenju mladih socijaldemokrata opštine Prnjavor dostavljenih našoj televiziji. A 19 mališana uzrasta od 5 godina iz Kakmuža i 14 iz Karanovca danas su prvi put sjeli u školske klupe. Za njih je osnovna škola Sveti Sava Kakmuž uz pomoć opštine Petrovo i nevladine organizacije World Vision organizovala dvomjesečni igraonički program. Igraonički program će trajati 2 mjeseca, a već prvog dana mališani su pokazali svoju kreativnost, interesovanje i zadovoljstvo, a izuzetno su zadovoljni i roditelji. Svi se veoma raduju da krenu u ovu igraonicu, ona će trajati svakodnevno, znači 5 dana, sat i po vremena, svaki dan. Djeca su veoma rado prihvatila da se druže sa svojim vršnjacima, da upoznaju svoje vršnjake. Najvažnije nam je da se ona prilagode uslovima u školi, da se socijalizuju, da se naviknu na druge ljude osim njihovih roditelja. U ovoj igraonici ćemo da se igramo, da pjevamo, crtamo, a uz to naravno i nešto da naučimo. Znači, najvažnije nam je učenje kroz igru. Nije bilo nikakvih problema, nije bilo plača. Odmah smo počeli sa igricom koju oni najviše vole, sada nešto
crtaju ono što najviše vole, uglavnom sve je prošlo u redu. Ja se zovem Ana. Ja sam nacrtala cvijet, sunce i leptira. Zovem se Sara, imam 6 godina i baš mi je lijepo u školi. Piva, patka, peko, save, nosi, pisu, naviga, u tom pisu pise, ne volim te, visi. Medo išao u duća, nije rekao dobar dan, već je rekao dobra večer, poklen, pa uteče. Ovo je prvo moje dijete koje kreće u školu, tako da nam je drago, presretni smo. Poseban značaj ove igraonice leži u činjenici da na teritoriji opštine Petrovo nema dječjeg vrtića. Ovo je idealan način da djeca postignu maksimalno što se tiče socijalnog, emocionalnog i naravno intelektualnog razvoja i pripreme se za polazak u školu. Imamo 2 predškolske grupe, jedna je u centralnoj školi, jedna je u područnom odjeljenju Karanovac. Ono što ste već čuli od roditelja i od voditeljice ove male škole da je potpuno besplatno, znači s obzirom da predškolski program finansira nevladne organizacije World Vision i opština Petrovo, u čiju svesrdnu pomoć je i ovo organizovano. Na teritoriji opštine Petrovo postoje 2 osnovne škole s područnim odjeljenjima. Ranije je igraonički program započeo u osnovnoj školi Vuk Karadžić Petrovo, a nakon današnjeg početka rada male škole u Kakmužu i Karanovcu, svi mališani dobili su priliku da sjednu u školske klupe prije no što zvanično postanu prvačići. Novak Đoković ponovo je savladao Andya Murraya i ovaj put u finalu turnira iz Masters 1000 serije u Majamiju. Đoković je tako postao prvi teniser u istoriji koji je 3 puta u karijeri osvojio duplu krunu. Uzastopne trofeje u Indian Wellsu i Majamiju. Novak je na Floridi osvojio 5. titulu, a ukupno 22 na Masters turnirima. Đoković je osvojio sva 3 ovogodišnja velika turnira, Australian Open, Indian Wells i Miami, pa je sada na brojci od 51 titule u karijeri. Murray je odigrao odlično u prva 2 seta, ali slično kao u finalu u Melbourneu, Novak je duže izdržao i psihički i fizički, pa je 76. put u karijeri osvojio set sa nulom i došao do trofeja. Finala je odigrano po najvećem suncu u Key Biscayne-u, zbog čega su uslovi za obojicu tenisera bili izuzetno teški, a Đoković je to i priznao na konferenciji posle meča. Bilo je brutalno, bilo je veoma toplo, bio sam spreman za fizičku bitku, ali jedno je pripremiti se za to, a drugo sve to preživjeti na terenu. Očekivao sam dugu razmjenu udaraca i jednostavno sam uspio da odigram 3. set kako je i trebalo. Zbog toga sam presrećen zbog ovog trijumfa. Pokušavam da uživam u ovom trenutku i da što je moguće bolje iskoristim ovaj period u karijeri kada igram najbolje u životu i kada se osjećam fizički spremno i sigurno. O tome trenutno razmišljam jer sam svjestan da može da traje do vijeka i da će doći smjena generacije. Srpski teniser je istakao da ga je Murray mnogo namučio i da je zaista uživao u sjajnoj borbi. Uopšte se nisam osjećao odlično na terenu. Terao me je da se pomučim za svaki poen. Ali on se osjećao isto. Generalno, ovo je bila sjajna borba, fizička borba dvojice igrača sa sličnim načinom igre. Nismo servirali tako dobro, tako da nismo dobijali mnogo lakih poena, pa je za svaki poen trebalo dobro se pomučiti. To je još jedan razlog zašto je meč bio posebno težak. Novak je istakao da nije želio da se opusti kada je imao ubjedljivu prednost u odlučujućem setu. Čuo sam da je hrabrio sebe kada sam ja vodio 4-0 i znao sam da se još nada. Zbog toga sam zaigrao još jače. Đoković je također pojasnio detalj sa kraja 2. seta kada je zaradio opomenu zbog svog ponašanja, kada je sudija rekao da je reagovao neprimjereno i da je uplašio jednog od sakupljača loptica. Nisam psovao niti sam primijetio dječaka, jednostavno sam glasno reagovao prema svom boksu jer sam bio frustriran, rekao je Novak. A proteklog vikenda održana je 5. Teslić Open 2015 u karateu, gdje je učestvovalo oko 800 takmičara iz 32 kluba. Da se nalazi u odličnoj formi, Nataša Vidović je potvrdila nastavkom žetve zlatnih medalja. Ovaj put osvojila je 2 zlatne medalje u borbama i katama pojedinačno, te zlato u borbama ekipno. Od takmičara i pona istakli su se još i Aleksandar Trivunović, osvojivši zlato u borbama, te Jovana Vojvodić i David Vojvodić sa zlatom u katama.
Aleksandra Desić osvojila je drugo mjesto u katama pojedinačno, a ekipa kadeta u sastavu Ognjen Blagojević, Aleksandra Trivunović i Daniel Marinković osvojili su srebro u borbama. Srebrnim odličjem okitila se i ekipa kadetkinja u sastavu Aleksandra Desić, Tatjana Drinić i Jovana Vojvodić, a za bronzu su se izborili Stefan Savić u borbama i Gabriel Desić u katama pojedinačno. U našoj zemlji danas je bilo svježe i oblačno vrijeme, u slabu kišu i snijeg provremeno, dok se u večernjim časovima očekuju pojačane padavine. Sutra će biti hladno uz padavine, na sjeveru kiša, susnježica i snijeg, u ostalim krajevima snijeg, osim juga, gdje će biti suvo. U Republici Srpskoj sutra tokom jutra oblačno i hladno sa padavinama, na sjeveru umjerena kiša, susnježica i snijeg, u ostalim krajevima snijeg, a na jugu uglavnom suvo. Tokom dana na sjeveru padavine slabe, dok će na istoku jačati sa mogućnošću prolazne kiše i na jugu. Do večeri padavine slabe u većini krajeva, duvat će umjereni pojačan, na jugu jak sa olujnim udarima, sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura od minus 2 do 4, u višim predjelima od minus 5. Najviša dnevna temperatura vazduha od 3 do 8, na jugu do 12, u višim predjelima oko i malo ispod nule. Informacijom o vremenu završavamo novosti. Hvala za pažnju i doviđenja. Dodik, Ivanić uvodi praksu štetnu po Republiku Srpsku. Ko su najplaćeniji građani u BiH? 19 godina zatvora za polno nasilje nad djetetom. U Prijedoru razgovori o zatvaranju kolektivnih centara. Broj mrtvih u Oluji u Bangladešu povećan na 36. Đoković odbranio titulu u Majamiju. Sutra hladno uz padavine.